Komercijalni ugovor o projektovanju i izgradnji Fruškogorskog koridora vredan 606 miliona evra potpisali su u Beogradu ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović i direktor kompanije China Road and Bridge Corporation Zhang Fan Yan. Fruškogorski koridor biće otvoren za saobraćaj do 15. marta 2024. godine, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koji je prisustvovao potpisivanju ugovora. On je dodao da će se za sat vremena moći doći od Loznice do Novog Sada, što će za Novosađane, ali i za ljude mnogih drugih okruga skratiti put i ka zapadnim zemljama i zapadu Srbije i omogućiti lakši put do Fruške Gore. Naravno, kao i do sada na svim projektima koje smo radili, Sirbisi će se truditi da na vreme, u ugovorenom roku i prema ugovorenom kvalitetu završi i ovaj projekat. Fruškogorski koridor od Rume do Novog Sada u dužini od 47 km i 700 metara spojit će autoputeve ka Šidu i Subotici. Imaće 4 kolovozne trake širine po 3,5 metra i bit će bez zaustavnih traka, zbog čega se neće voditi kao autoput, već kao brza saobraćajnica. Ovim putem bit će povezane tri opštine, Novi Sad, Irig i Ruma, i njima će konačno biti rešen problem prolaska teretnih vozila preko Fruške Gore i kroz Irig. U okviru koridora planirana je izgradnja tunela kroz Frušku Goru od 3,5 km, koji će biti najduži tunel u Srbiji.